Uvaženi gledalci, pratite Top Plus. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su najvažnije vesti dana. Cijene proizvoda i usluga lične potrošnje u prošloj godini u prosjeku porasle više od 13%, pokazuju podaci Monstata. Ustavni odbor počeo saslušanje 26 kandidata. Evropska unija pozvala parlament da hitno imenuje nedostajuće sudije. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, izjavio je da sljedeće godine, 9. januar, kao Dan Republike Srpske, neće biti proslavljen. Nastavlja se kišovito vrijeme. Cijene proizvoda i usluga lične potrošnje mjerene indeksom potrošačkih cijena u prošloj godini su u poređenju sa 2021. u prosjeku bile više 13%, pokazuju najnoviji podaci Monstata. Potrošačke cijene su u decembru prošle godine u odnosu na novembar u prosjeku bile više 0,1%, dok su potrošačke cijene u decembru prošle godine u odnosu na isti mjesec 2021. u prosjeku više 17,2%. Pad cijena je zabilježen samo u grupama prevoz 2,9%, odjeća i obuća 1,3% i alkoholna pića i duvan 0,2%. Podgorički dom zdravlja organizovat će tokom vikenda vanrednu vakcinaciju MMR vakcinom. Kako je saopšteno, imunizacija će se obaviti u prostorijama Doma zdravlja Stara Varoš. Iz Doma zdravlja glavnog grada ističu da se, s obzirom na statistiku o slabim obuhvatima MMR vakcinom u Crnoj Gori, ali i pojavom prvih slučajeva pojave morbila u regionu, ukazala potreba za hitnom i neodložnom mobilizacijom svih društvenih činilaca. Ističu da ova zdravstvena kriza može da ugrozi živote djece u većoj mjeri nego korona. Novi soj koronavirusa Kraken još nije registrovan u Crnoj Gori, ali se uskoro očekuje i njegovo prisustvo, kazala je epidemiološkinja Marija Božević. Definitivno se očekuje skoro registrovanje ovog soja, koji se praktično i ne razlikuje od drugih omikron varijanti. Ovaj Kraken soj je samo podvarijanta omikrona. Lakše i brže se prenosi i karakteriše ga izbjegavanje imunoodgovora, istakla je Božević. Ustavni odbor počeo je sa slušanja 26 kandidata koji ispunjavaju zakonske uslove za izbor četvoro sudija Ustavnog suda Crne Gore. Saslušanje se obavlja u plenarnoj sali Skupštine Crne Gore. Danas su pozvana tri kandidata za sudiju Ustavnog suda, a prvi je bio Marijan Aković. Aković je istakao da vjeruje da će napokon doći do deblokade ustavnog procesa. Nema tog lidera koji bi mogao da utiče na donošenje moje ustavne odluke. Niti sam se rukovodio, iako sam se ranije bavio politikom, a evo 20 i nešto godina ne bavim se politikom. Nije mi bio ni taj politički karijerizam, a sa dužnim uvažavanjem i velikim epitetom kažem da sebi nikad ne bi dozvolio taj luksuz. Ne želim da povrijedim sujetu, integritet kolega koji su aplicirali. Ja nikad ne bi konkurisao u drugom navratu za izbor sudije, Ustavnog suda, drugog, trećeg itd. Ja bi stavio tačku na to. Evropska unija pozdravlja što je Ustavni odbor počeo sa intervjuisanjem kandidata za Ustavni sud, kazala je šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Oana Kristina Popa. Pozivam parlament da hitno imenuje nedostajuće sudije. To je vitalno za put Crne Gore prema Evropskoj uniji. EU će nastaviti da pažljivo prati ovaj proces, navela je Popa na Twitteru. Predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović sastala se sa rezidentnim koordinatorom Ujedinjenih nacija u Crnoj Gori Peterom Lundbergom. Đurović je ponovila da je kompletiranje Ustavnog suda osnovni preduslov za rješavanje svih drugih spornih pitanja koja postoje u crnogorskom društvu. Ona je ukazala na neophodnost političkog dijaloga bez odlaganja u cilju prevazilaženja nestabilnosti u Crnoj Gori, kao i postizanja dogovora o setu izgleda
izbornog zakonodavstva kako bi se konačno riješilo pitanje održavanja svih lokalnih izbora u jednom danu, ali i druga pitanja iz ove oblasti. Vrhovni sud nije utvrdio predlog da se za predsjednicu tog suda predloži sutkinja Vesna Vučković. Nakon tajnog glasanja na opštoj sjednici od 15 sudija koliko je učestvovalo u radu, 12 je glasalo za Vučković, što, kako je saopšteno, nije bilo dovoljno za neophodnu dvotrećinsku većinu. Dodali su da će obrazloženi akt sjednice biti dostavljen sudskom savjetu. Imajući u vidu da je raspisujući predsjedničke izbore za 19. mart, predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović saopštila da se ne mogu objediniti parlamentarni i predsjednički izbori, jasno je da sada ne postoji ni jedan razlog da svi poslanici parlamentarne većine ne stave hitno potpis na zahtjev za vanrednu sjednicu Skupštine, na kojoj bi se izglasale izmjene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi, saopštio je poslanik demokrata Danilo Šaranović. Time bi se, kako je rekao, omogućilo konačno poštovanje izborne volje i konstituisanje vlasti u Podgorici i Pljevljima. Šaranović je naveo da bi to bio logičan potez, osim ako nekom nije cilj da omogući da, kako je naveo, ubjedljivo poraženi DPS vodi Podgoricu i Pljevlja u predstojećoj kampanji za predsjedničke izbore. Javnost će blagovremeno biti obaviještena o kandidatu DPS-a na predstojećim predsjedničkim izborima i taj kandidat će sigurno pobijediti, kazao je Radiju Crne Gore portparol te stranke Miloš Nikolić. Iz građanskog pokreta URA, iako još uvijek nisu odlučili da li će imati svog ili će podržati zajedničkog kandidata, poručuju da će predsjednički izbori pokazati da je politika DPS-a prošlost. Sa druge strane, politički analitičari očekuju da se Milo Đukanović kandiduje na izborima. Odgovornost za neformiranje vlade Crne Gore snose Dritan Abazović i Vladimir Joković, koji su minirali njeno formiranje, kazao je predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević gostujući na gradskoj televiziji. Postoje lični motivi Abazovića da što duže bude premijer kako bi iskontrolisao istragu koja se vodi protiv njega i njegove kriminalne grupe, tvrdi Medojević. Nova vlada se nije formirala jer bi, kako objašnjava, on bio potpredsjednik za reforme službi bezbjednosti i istog dana bi bio zaustavljen šverc. Vlasnik Tehnoputa Saša Aćimić sa slobode će se braniti od optužbi da je počinio produženo krivično djelo, građenje objekta bez prijave i dokumentacije za građenje i krivično djelo skidanje i povreda službenog pečata i znaka. Takvu odluku donio je sudija za istragu Osnovnog suda u Podgorici, koji je odlučivao o prijedlogu tužioca Marka Mugoše da Aćimića pošalje u pritvor. Prema nezvaničnim saznanjima medija, tužiloštvo će se žaliti na odluku sudije za istragu Miladina Pejovića. Apelacioni sud Crne Gore oslobodio je novinara Jova Martinovića optužbi za šverc droge. Presudu je donijelo vijeće na čelu sa sutkinjom Dijanom Radulović. Martinović je proveo 15 mjeseci u pritvoru. Od početka procesa, koji traje preko 7 godina, tvrdio je da je nevin i da je kontakt sa drugim optuženima imao isključivo u svojstvu novinara. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević saopštio je da je dobio prijeteću poruku preko Instagrama. On je na svom Facebook profilu objavio sadržaj poruke, a zbog prijetnje je optužio medije. Ovo je vaša slika, dragi mediji, koji vodite kampanju protiv Marka Kovačevića. Ova svijest je vaš proizvod, ovo je ono što vi hoćete od ove zemlje da napravite, napisao je Kovačević. Ministar prosvjete Miomir Vojnović uručio je danas nagradu Oktoih dobitnicima tog državnog priznanja, docentu na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta Crne Gore Martinu Ćalasanu i nastavnicama Svetlani Varagić i Milici Vojnović. Vojnović je na svečanosti u Vili Gorica kazao da su Oktoih i Crna Gora neraskidivo viševjekovno jedinstvo.
Koristim i ovu priliku da istaknem činjenicu da me posebno raduje podatak da u ovom trenutku preko 60% građana vjeruje obrazovnom sistemu Crne Gore, što govori u prilog tome da je ova vlada pitanju procesa reformi u školstvu prišla na poseban način. Znanje, stručnost, profesionalni kvaliteti, obrazovna dostignuća, inovativni poduhvati, neka im i dalje budu ideje vodilje na polju obrazovanja. Neka vaš primjer slijede generacije mladih ljudi na koji način valja čuvati ugled našeg obrazovanja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim izaslanikom Velike Britanije za Zapadni Balkan, Stuartom Pičom, i upoznao ga sa pozicijama Srbije u pogledu aktuelne situacije u regionu. Naglasio sam da Srbija, kao i uvijek do sada, ostaje iskreno posvećena očuvanju mira u regionu, napisao je Vučić na Instagram profilu. On je naglasio da za Srbiju ostaje ključno pitanje formiranje zajednice srpskih opština, kao i bezbjednost srpskog življa na Kosovu i Metohiji, za što očekuje punu podršku Ujedinjenog kraljevstva. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Šmit, izjavio je da sljedeće godine 9. januar kao Dan Republike Srpske neće biti proslavljen na način kao što je to bilo ove godine. Dakle, mogu se slaviti i državni i praznici entiteta, ali to se može raditi na drugi način i nikome zbog toga neće pasti kruna s glave, kazao je Šmit. Komentarišući to što je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dodijelio orden ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu, Šmit je kazao da orden je treba da se dodjeljuje onima koji se brinu i zalažu za mir, pomirenje i put Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Predsjednik Sjeverne Makedonije Stevo Pendarovski opisao je Zapadni Balkan kao slabu tačku u evropskoj bezbjednosnoj arhitekturi, koji je podložan potencijalnim kampanjama uticaja Rusije. Slaba tačka u evropskoj arhitekturi i opasnost od Kremlja je Zapadni Balkan, rekao je Pendarovski na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. On je saopštio i da vjeruje da Sjedinjene Američke Države treba da posvete više pažnje situaciji na Zapadnom Balkanu. Evropa će nastaviti da podržava Ukrajinu koliko god bude potrebno u odnosu sa Rusijom, izjavila je predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen na Svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Naša nepokolebljiva podrška Ukrajini nikada neće posustati, poručila je von der Leyen. Ona je dodala da se ta pomoć ogleda u ponovnom uspostavljanju snabdijevanja električnom energijom, grijanjem i vodom, kao i u pripremama za dugoročne napore za obnovu zemlje. Broj poginulih u ruskom raketnom napadu na stambenu zgradu u Dnjepru na istoku Ukrajine porastao je na 44, izjavio je gradonačelnik Dnjepra Boris Filatov. Prethodno su ukrajinski zvaničnici saopštili da je još jedno tijelo djeteta pronađeno u ruševinama više spratnice, koju su za vikend pogodile ruske snage. Ukrajinske službe za vanredne situacije saopštile su da se 25 osoba i dalje vode kao nestale nakon raketnog napada na Dnjepar. Rusija je više puta negirala da cilja civile u Ukrajini, uprkos dokazima o rastućem broju poginulih među stanovništvom. Iskusni pivot crnogorske reprezentacije Nemanja Grbović doživio je povredu ramena u meču posljednjeg kola grupne faze protiv Čilea, a pregledi koji su odrađeni po završetku duela u Krakovu nijesu donijeli dobre vijesti. Potrebna je pauza od najmanje 3 sedmice kako bi se povreda sanirala, pa je za Grbovića završeno učešće na plenarnoj smotri, što će biti veliki hendikep za lavove. A Novak Đoković je ubjedljivo otvorio svoj nastup na prvom ovogodišnjem Grand Slamu, savladavši Karabaljesa Bajena sa 3-0. Đoković je tako pobjedom otvorio svoj povratak na Rod Laver Areni. Nakon 2 godine pauze, a španskog tenisera je savladao za nešto više od 2 sata.
U Crnoj Gori se nastavlja kišovito vrijeme, praćeno pljuskovima, grmljevinom i jakim južnim vjetrom. Mjestimično se očekuju umjerene do obilne količine kiše. Vjetar umjeren do jak, na udare i veoma jak. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 15, najviša dnevna od 6 do 17 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Top A+. Ostanite i dalje na programu naše televizije, a od 20 časova ne propustite Klub A+. Gost emisije je profesor dr. Dejan Mirović. Hvala na pažnji.